Pozdrav svima! U ovom videu riješit ćemo probni ispit državne mature za ovu školsku godinu 2022. na 2023. i to ispitnu knjižicu 1, prvih 20 zadataka. Onda u sljedećem videu će biti ostatak. Dakle, ukupno je 35 zadataka u ovoj knjižici i svi zadaci su na zaokruživanje. Imamo 4 ponuđena odgovora. I krećemo sa zadatkom broj 1. Smjesa kojih se navedenih čistih tvari pri 25 stupnjeva Celzijusa i 101 kilopaskalom može nazvati homogenom. Grafit i heli, dakle jasno, to je heterogena smjesa, čestice grafita će biti jasno vidljive u ovoj smjesi. Kisik i dušik, to je naša homogena smjesa. Heksan i voda, s obzirom da je pri 25 stupnjeva Celzijusa heksan u tekućem stanju, jer njegovo vrelište je tek oko 70 stupnjeva Celzijusa, heksan i voda se neće miješati, odnosno bit će jasno vidljiv sloj jedne i druge tvari koje čine smjesu. I željezo i sumpor, to je jasno da je heterogena smjesa. Drugi zadatak. U kojem su retku halogenovodici poredani prema porastu vrelišta? Idemo malo pozvati u pomoć periodni sustav. Dakle, halogenovodici su spojevi elemenata 17. skupine sa vodikom. Inače je pravilo bez vodikove veze da je porast vrelišta prema dnu skupine. Ali zbog vodikove veze HF mora biti zadnji u tom nizu. Dakle, vodikova veza dosta diže vrelište kod prvog elementa iz ove skupine u spoju sa vodikom, a onda niz skupinu je prisutan porast vrelišta. Znači, trebali bi krenuti sa HCl, HBr, HI. I to je pod D ponuđeno. Onda ista stvar, u trećem zadatku tražimo ime spoja građenog od aniona elementa 17. skupine s najvećom prvom energijom ionizacije. Znači opet smo na halogenim elementima. Prva energija ionizacije ima porast u ovom smjeru. Dakle, odabrat ćemo, taj element je onda fluor. I kation metala prve skupine s najmanjim atomskim polumjerom. Prva skupina je ovdje. Atomski polumjer raste ovako. Tako da ćemo uzeti metal, a to je litij, ne smijemo vodik. Metal prve skupine s najmanjim atomskim polumjerom je litij. Dakle, spoj litija i fluora tražimo, a to je litijev fluorid. Oba su jednovalentna, pa bi formula bila LiF. Četvrti zadatak. Koliko natrijeva klorida treba utopiti u 300 grama vode da bi se pripremila otopina u kojoj je maseni udio natrijeva klorida 9%? Maseni udio pretvorimo u decimalni broj, znači 0,09 je jednako masa otopljene tvari kroz masa otopine, a to je masa otopljene tvari plus masa otapala, ovih 300 grama. I kad riješimo ovu jednadžbu, možemo i unakrsnim množenjem, dobit ćemo da je to 29,7 grama. Idemo dalje.
Na slici je prikazan fazni dijagram vode i traži se u kojim je agregacijskim stanjima voda pri tlaku 300 paskala i temperaturi minus 10 stupnjeva Celzijusa. Temperaturu nađemo na ovoj vodoravnoj osi, tlak od 300 paskala bi bio ovdje. I nađemo tu točku na samom dijagramu. Ta točka se nalazi ovdje. I sad moramo znati za fazni dijagram vode koja agregacijska stanja su na kojem dijelu tog dijagrama. Ovdje je dakle čvrsto stanje, ovdje je tekuće i ovdje je plinovito. Tako da naša točka se nalazi na granici između čvrstog i plinovitog stanja, pa ćemo onda odabrati odgovor pod C, u čvrstom i plinovitom stanju. 6. pitanje. Koja je od navedenih kemijskih vrsta Lewisova kiselina? Lewisova kiselina je po definiciji akceptor elektrona, dakle tražimo neku tvar koja bi mogla primiti elektron i na taj način smanjiti broj vodikovih atoma u kemijskoj vrsti, a to je H3O+. Jer nakon što primi elektron, H3O+ postaje zapravo H2O molekula. Tako da je Lewisova kiselina H3O+. OH- ne može primiti elektron i također ni ove ostale dvije kemijske vrste. 7. zadatak. Koji je od navedenih oksida kemijskih elemenata treće periode onaj s najizraženijim bazičnim svojstvima? Idemo opet na periodni sustav. Treća perioda je ovdje. Izraženija bazična svojstva će imati oni oksidi koji su sastavljeni od elementa koji se nalazi što više na lijevoj strani, znači recimo natrij, magnezij, pa onda aluminij, silicij, fosfor. Dakle, natrij u spoju sa kisikom bi imao najizraženija bazična svojstva, no ovdje nema spoja natrija i kisika, nego odmah susjedni MgO. Al2O3 ima slabija, silicijev oksid ima još slabija i onda sumporov oksid ima upravo suprotna izražena kisela svojstva. 8. zadatak. U kojemu su nizu vodene otopine navedenih spojeva jednakih množinskih koncentracija poredane prema porastu njihovih pH vrijednosti? Porast pH vrijednosti znači da idemo od kiselina preko soli do lužina. Tako da na kraju ovog niza mora biti neka lužina, kao u slučaju odgovora B i D, a na početku mora biti kiselina. To je samo u odgovoru D. I vidimo u odgovoru D u središnjem dijelu su NH4Cl i Kf, dvije soli, amonijev klorid i kalijev florid, tako da smo zadovoljni sa tim odgovorom potpuno. U odgovoru B recimo kreće se sa jednom soli, druga sol, ali onda ide kiselina HCl, tako da tu bi bio pad pH vrijednosti nakon ova prva dva člana tog niza. 9. zadatak. Kojoj se vodenoj otopini navedenih tvari najmanje mijenja pH vrijednost dodavanjem jednake množine klorovodične kiseline? Dakle, tražimo vodenu otopinu koja već ima kiseli karakter, tako da dodavanjem klorovodične kiseline neće se značajno promijeniti pH vrijednost. I odbacujemo odgovor A jer je tu NaOH lužina
Zatim imamo kombinacije CH3CH2OH, dakle etanol sa etanskom kiselinom. I ovaj odgovor koji nam je najpovoljniji, dakle odgovor C. Etanska kiselina i natrijev acetat. Dakle, u toj vodenoj otopini koja je već kisela, najmanje će se mijenjati pH vrijednost dodavanjem jednake množine klorovodične kiseline. Zatim jedno teoretsko pitanje o ozonu. Imamo da je ozon uzročnik nastajanja kiselih kiša, to nije točno. Ozon je sastojak fotokemijskog smoga, to je točan odgovor, samo da objasnimo ostale. Otapanjem ozona u oceanu mijenja se pH vrijednost oceana, nije točno. I ozonski sloj apsorbira ne infracrveno, nego ultraljubičasto zračenje i na taj način štiti život na površini Zemlje. Dakle, tu bi bilo točno da je umjesto infracrveno upotrebljena riječ ultraljubičasto. 11. zadatak. Koja je oznaka za ionsku vrstu čiji ukupan broj nabijenih subatomskih čestica iznosi 34, a broj je protona za 2 manji od broja elektrona? S obzirom da je broj protona za 2 manji od broja elektrona, radi se o čestici koja je negativno nabijena i koja sigurno ima naboj 2-. Dakle, može se raditi o sumporu ili o kisiku. Odbacujemo kation kalcija i kation magnezija. I sad samo pogledamo kakva je situacija u ova dva elementa što se tiče nabijenih subatomskih čestica. Dakle, u periodnom sustavu nađemo u 16. skupini kisik i sumpor. Kisik, kad je neutralan, ima 8 protona te jednak broj elektrona. No, kako je ovaj kisik u obliku aniona, 2-, onda će umjesto ovih 8 elektrona dodatkom još 2 elektrona biti 10 elektrona. No, to je ukupan broj 8 plus 10, 18 nabijenih subatomskih čestica. Dakle, nije 34 kako je zadano. Kod sumpora, sumpor se nalazi odmah ispod kisika. On ima redni broj u periodnom sustavu, odnosno atomski broj 16. To znači da ima 16 protona i 16 elektrona. No, S2- znači anion sumpora, pa još dodajemo 2 elektrona. I to će biti 16 protona i 18 elektrona, što u zbroju čini 34 nabijene subatomske čestice. Dakle, odgovor je pod A. Onda imamo jedan organski spoj koji je prikazan strukturnom formulom na slici. Prema pravilima nomenklature trebamo napisati njegov naziv. Skupine koje su vezane, dakle brom je vezan na ovom atomu, onda OH skupina je vezana ovdje i tu je na ovom atomu je vezana metil skupina. Samo jedna crta znači metil skupina. Tako da nećemo ove odgovore sa etilpentan triol kombinacijom C i D. I sad je samo pitanje numeriranja ovih atoma. Moramo krenuti sa onog kraja lanca ugljikovih atoma koji će nam dati niže indekse, odnosno niže brojeve kod numeriranja. Dakle, ovo će biti 1, ovo 2, ovo 3, ovo 4, ovo 5 i ovo 6. S obzirom na 6 ugljikovih atoma i OH skupinu,
koja je vezana za treći. Ovo je heksan 3-ol. Znači, krenemo od toga. Na četvrtom atomu je vezana metil skupina i na drugom atomu je vezan atom broma. Tako da, točan odgovor je naravno pod A. U 13. zadatku pitanje je koje se funkcijske skupine nalaze u molekuli glicina prikazanoj strukturnom formulom. Imamo jednu funkcijsku skupinu ovdje i drugu funkcijsku skupinu ovdje. Jedna se zove aminoskupina, a druga se zove karboksilna. Dakle, ovo tu nam je karboksilna skupina i aminoskupina nam je NH2. Dakle, odgovor je pod D koji ćemo uzeti. 14. pitanje. Kojom su vrstom kemijske veze povezani atomi u hidrogen sulfatnom ionu HSO4-. Atomi unutar ovog iona su povezani kovalentnom vezom. Petnaesto pitanje. Koja je od navedenih tvrdnja o prelasku atoma iz pobuđenog stanja u osnovno stanje točna? Atom kod prelaska iz pobuđenog u osnovno stanje emitira svjetlost, dakle nećemo odgovore B i D, i to svjetlost određenih valnih duljina, znači ne može emitirati svjetlost svih valnih duljina, nego valna duljina te svjetlosti je ovisna o razlici energetskih nivoa između pobuđenog i osnovnog stanja. Onda imamo pitanje o prostornoj građi nitratnog iona NO3- prema VSEPR teoriju. Dakle, atom dušika je u ovom položaju kod nitratnog iona i onda atomi kisika. Linearna prostorna građa bi bila za jedan centralni atom i još dva atoma sa svake strane, znači to nije. Tetraedarska za jedan centralni atom i još 4 atoma. Dakle, ni to ne može biti. I ostaju nam trigonsko-planarna i trigonsko-piramidalna. S obzirom da, tu je dvostruka veza, s obzirom da je centralni atom, dušik, sa ove 4 kovalentne veze postigao pravilo okteta, on više nema svojih neveznih elektrona, onda će prostorna građa biti trigonsko-planarna. U slučaju da centralni atom ostane sa elektronima koji nisu vezani sa susjednim atomima, odnosno neveznim elektronima, tada bi građa bila trigonsko-piramidalna. Dakle, u ovom slučaju to nije. Ove elektrone nećemo crtati kod svih, znači jasno je da ovaj kisik ima još 6. 17. zadatak. Koji od navedenih izraza točno opisuje prosječnu brzinu zadane redoks reakcije? Prosječna brzina za reaktante mora imati ispred samog izraza još minus, ispred ovog razlomka, tako da imamo reaktant FeCl2 i vidimo da u odgovoru C tu nema minusa. Za produkte nema znaka minus u samom izrazu, ali još jedna bitna stvar, stekiometrijski koeficijent koji se nalazi ispred FeCl2
on mora biti također naglašen u nazivniku ove formule. Tako da odgovori C i D ne dolaze u obzir, a s obzirom da je tu minus u odgovoru B, a riječ je o produktu reakcije, FeCl3 željezovom 3 kloridu, ovaj izraz bi bio točan u slučaju da ovog minusa nema, tako da ćemo odabrati odgovor pod A. Znači, minus je jer je riječ o reaktantu, promjena koncentracije željezovog 2 klorida u vremenu i podijeljeno sa 6 zbog ovog stehiometrijskog koeficijenta. Zadatak 18. Na površini kojega će se od navedenih predmeta ostavljenih u vlažnom podrumu najbrže uočiti kemijska promjena. Pa naravno na željeznom lancu. Devetnaesto pitanje. Alkoholni je ocat ekološki prihvatljiva tvar za uklanjanje kamenca u domaćinstvu, koji se od navedenih plinova razvija tijekom reakcije alkoholnog octa i kamenca. To je CO2. I 20. pitanje. Koji produkti nastaju reakcijom natrija i vode? Znači, natrij i voda će dati NaOH i plinoviti vodik. I onda kod izjednačavanja imamo ovakvu situaciju. Dakle, produkti su NaOH i H2, kao što je u odgovoru B ponuđeno. Evo, to bi bio prvi dio ove probne mature iz kemije za 2023. godinu. Nastavit ćemo sa ovom prvom ispitnom knjižicom u sljedećem videu. Lijep pozdrav!